Dobro veče, gledate Vesti, na početku kratak pregled najvažnijih informacija. Pri kraju prva faza sanacije deponije Prelići. Jubilarni 30. memorijal Nadežde Petrović ove godine održava se od 3. oktobra do 10. novembra. 10. juna u Čačku će biti organizovane sportske igre mladih. Prvog dana vikenda promenljivo oblačno i suvo vreme, u Čačku maksimalnih 25. Čačak teži da bude prvi grad u Srbiji koji će nekadašnju deponiju Prelići na površini od 12 hektara pretvoriti u zelenu oazu i tako rešiti dugogodišnji problem stanovnika tog kraja. Na deponiju se smeće ne odlaže od 2012. godine, a kroz dve faze planira se potpuna sanacija. U zoni 1 završeno je oko 90% radova, dok će radovi u drugoj zoni početi pošto se završi tender, javlja agencija MNA. Na prostoru deponije postavljen je mobilni kontejner namenjen za metan. Na zoni 1 radimo analizu podzemnih voda. Prosto moramo imati i te parametre kako bismo uspešno okončali. Ono što nas očekuje, vidite ovu gomilu, znači zemlje sa leve strane, ona treba dakle da poravna određene neravnine i da se zaseje trava na tim delovima. Kad se u potpunosti ova lokacija očisti, znači kada bude spremna za to, a mi se nadamo da do kraja jula, kako i slovi ugovor sa Ministarstvom zaštite životne sredine, okončamo taj posao. Kada je reč o zoni 2, Ministarstvo zaštite životne sredine opredelilo je 67 miliona dinara, a grad 16 miliona. Ministarstvo je videlo da je grad Čačak kao ozbiljna lokalna samouprava zaista opredeljena i želi da prva u Srbiji zatvori svoju deponiju. Ukupan posao koji je na zoni 2 jeste 83 miliona. Mislim da je javna nabavka u toku. Pre neki dan je i otvorena javna nabavka. Prema njenim rečima, važno je da u ovom poslu bude ozbiljan partner, dodajući da je zona 2 vrlo zahtevna i komplikovana. Taj komunalni otpad je na visini negde i do 10 metara, znači mora jako ozbiljno da se radi, očekuju nas zaista 2 godine gde će se i tu raditi spaljivanje, znači na bakli, jedna malo komplikovanija metoda od ove zone 1. Predsednik Skupštine grada Igor Trifunović kaže da je Čačak uspeo da ispravi nepravdu koja je više decenija učinjena stanovnicima koji žive u okolini deponije Prelići. Od 2016. godine grad Čačak je izgradio i transfer stanicu koja nam u mnogome pomaže da transportujemo sve one količine smeća koje se prikupe na našoj teritoriji. Ne smemo zaboraviti, moramo podsjetiti sve naše sugrađane, a naročito ljude koji žive ovde. Ja živim na neki kilometar od same deponije i sećam se da kao deca smo dolazili ovde, bilo je blago rečeno užasno. Nesanitarni uslovi, ekološka katastrofa koja se dešavala, koju ste svi vi pratili, više od 50 godina pritiska i tišti narod i građane na ovoj teritoriji. Mirjana Đoković na kraju je istakla i da bi do kraja godine trebalo da bude potpisana finansijska konstrukcija za gradnju fabrike za otpadne vode. Jedna osoba upucana je danas oko 11 sati u ulici Učitelja Marinovića kod dečijeg dispanzera, saznaje agencija MNA. Za sada nepoznata osoba ispalila je nekoliko hitaca u pravcu muškarca koji je potom prevezen u Čačansku opštu bolnicu. Agenciji MNA u toj zdravstvenoj ustanovi je rečeno da je muškarac primljen na hirurgiju i da nije životno ugrožen. Članovi Saveta za zdravstvo Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Čačku podelom flajera s ugrađanima danas su obeležili Svetski dan zaštite životne sredine kako bi ukazali na posledice pojedinih ljudskih aktivnosti koje ugrožavaju život na planeti. U više od 100 zemalja danas se obeležava Svetski dan zaštite životne sredine. Članovi Saveta za zdravlje Gradskog odbora Srpske napredne stranke deljenjem flajera s ugrađanima obeležili su dan kada se skreće pažnja na posljedice ljudskog nemara koji ugrožava život na planeti, ali i ukazuje na važnost očuvanja prirode i njenih resursa. Mi ćemo danas da podelimo flajere i da porazgovaramo sa našim sugrađanima, da vidimo koliko i naši sugrađani su upoznati sa svim onim poremećajima koji se dešavaju danas oko nas i koliko je značajno da sve to očuvamo, da očuvamo zdravlje
i da očuvamo naše zdravlje. Vazduh, voda, zemlja je nešto što i te kako doprinosi da mi možemo da imamo jedan zdrav način života. Ovogodišnja tema Svetskog dana zaštite životne sredine je šume, priroda na usluzi. I ona naglašava uticaj koje šume imaju i neraskidivu vezu između kvaliteta života ljudi i zdravlja šumskih ekosistema. Šume pokrivaju trećinu kopnene mase zemlje i one obavljaju vitalne funkcije planete zemlje. Svetski dan zaštite životne sredine je prilika da motiviše sve pojedince, organizacije i preduzeća da preuzmu pozitivne korake u zaštiti životne sredine u svojim domovima, školama i radnim mestima, usvajanje načina života u skladu sa prirodnom okolinom. Ono što je mene iznenadilo, ovo je priča iz prakse, jeste da u razgovoru sa našom decom, znači sa našim najmlađima, uvek imam jedan lep odnos i dosta znanja što se tiče očuvanja životne sredine i koliko je to značajno za zdravlje. Ono što je meni bio cilj jeste da krenemo od naših najmlađih, jer prosto to su naši naslednici, to su ljudi koji će sutra voditi i ovaj grad i ovu zemlju. Svetski dan zaštite životne sredine je globalni događaj i obeležava se na svim kontinentima. Zbog akcije velikih razmera koje je sprovela na području pošumljavanja, Indija je određena za ovogodišnjeg domaćina. Rok za prijavljivanje građana za državnu pomoć u iznosu od 100 evra u dinarskoj protivvrednosti ističe u ponoć. Oni koji se nisu prijavili za jednokratnu novčanu pomoć mogu to da učine još danas pozivom na broj 0800 101 100 ili putem sajta Uprave za trezor. Svima koji se prijave danas, novac će biti prebačen najkasnije u ponedeljak 8. juna, poručilo je Ministarstvo financija. U Čačku je održana poslednja sednica Odbora za strateška pitanja, koga čine eminentni stručnjaci Čačka iz različitih oblasti. Cilj ove sednice bio je sumiranje onoga što je urađeno, a što je podržao Odbor za strateška pitanja na bazi prethodne analize i proučavanja. O privrednim rezultatima govorio je predsednik odbora, ekonomista Đorđe Đukić. Profesor dr. Đorđe Đukić rekao je da kada je reč o industrijskim zonama, u Preljinu je uloženo 70 miliona evra, a da je trenutno zaposleno oko 200 radnika. Pri čemu završna faza preko 1000, iako je prvobitno bilo projektovano 700, a posle ove koronavirusa i promene u strukturi same kompanije imamo najavu da će se menjati mnogo stvari, da će u Srbiji perspektivno šta biti zaposlen veći broj ljudi, jel tako, u fabrikama koje kompanija Forwerk ima. Đukić je naglasio da u industrijskoj zoni CER trenutno ima 12 firmi koje funkcionišu. Ono što je bitno za grad, to je da je, molim vas, Republika Srbija uložila 330 miliona dinara kupujući hale i zemljište i otvorila perspektivu da se tu faktički industrijska zona razvija, a u kojoj meri to do ovog trenutka, ja ću vam reći na bazi podatka, da je trenutno zaposleno 558 ljudi, da do kraja 2020. godine, ne prema optimističkim, nego prema realističnim procenama, bit će zaposleno još 155 ljudi, znači u industrijskoj zoni CER. Prema njegovim rečima, industrijska zona u Konjevićima dovedena je do tačke da gradonačelnik obavi razgovore sa direktorima javnih preduzeća, kako bi se sve što je u vezi sa infrastrukturom rešilo jedinstveno i efektno, kako bi investitorima bilo lako da se odluče da tu ulažu. Gradonačelnik Čačka zahvalio je odboru na izuzetnoj saradnji. Krajem 2016. godine, kada smo, a i već na jesen 2016. godine, pričali sa ovim eminentnim ljudima, stručnjacima iz različitih oblasti, ono što je meni dalo još veću snagu i energiju da se bavim ovim poslom jeste bespogovorno prihvatanje rada u ovom odboru za strateška pitanja. Todorović je rekao da su članovi odbora, pored vrhunske stručnosti, pokazali izuzetnu empatiju prema svom gradu, dali maksimalan doprinos, ali izrazio nadu da će saradnju nastaviti i u budućnosti. Ministar zdravlja u Vladi Republike Srbije, Zlatibor Lončar, izjavio je da je zdravstveni sistem Srbije dobro odgovorio na krizu izazvanu koronavirusom, a epidemija je pokazala važnost ulaganja u zdravstvo koje i dalje treba nastaviti kako bi taj sistem dodatno ojačao. Ministar Lončar je na online konferenciji zdravstva u Republici Srbiji posle pandemije istakao da je adekvatnom reakcijom zdravstvenog sistema Srbija uspela da u kratkom roku nabavi sve ono što je neophodno, navodi se na sajtu vlade.
On je ukazao na to da se u epidemiji virusa pokazalo da Srbija ima ozbiljan zdravstveni sistem, ističući da se nije desilo da COVID pacijenti leže na hodnicima, da se skidaju ranije sa respiratora jer nema dovoljno mašina, da nema lekova ili zaštitne opreme. Nakon pandemije ništa neće biti isto, posebno za zdravstvene sisteme, rekao je ministar i iskazao zahvalnost zdravstvenim radnicima koji su heroji ovog vremena. Prema njegovim rečima, ovo je veliko iskustvo za državu, za zdravstvene radnike i zdravstveni sistem, a poslužit će nam da adekvatno odgovorimo na sve izazove koji će biti pred nama u budućnosti. Lončar je poručio da će se nastaviti sa politikom ulaganja u zdravstvene radnike, sa zapošljavanjem, radit će se na njihovom usavršavanju, ali i na poboljšavanju uslova rada. Očekujemo od njih da se prilagode novim standardima i da odgovore na sve nove izazove koji se mogu pojaviti. Nama je potrebna nova generacija zdravstvenih radnika, novo razmišljanje i novi sistem rada, poručuje Lončar. Srbija je, kako je naglasio, izvukla pouke iz ove epidemije, izašla iskusnija, a to iskustvo moći će da primeni u budućnosti. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radović-Škodrić ponovila je da tokom epidemije nije bilo nestašice lekova, a da smo iz krize izašli sa novim iskustvom i sa definisanim strategijama za mogući novi talas koronavirusa. Grčka planira da 15. juna otvori granice za državljane 15 zemalja, među kojima se nalazi Srbija, rekao je ambasador Grčke u Beogradu prilikom sastanka sa ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem. On je rekao da bi 15. juna trebalo da bude uspostavljen i redovan avio saobraćaj između dve zemlje i izrazio nadu da će srpski turisti i ove godine letovati u Grčkoj. Ivica Dačić i grčki ambasador su ocenili da su dve zemlje pravovremenim merama i odlučnom politikom uspele da značajno ublaže posljedice pandemije COVID-19 i sačuvaju ljudske živote, kao i da preduzmu značajne mere usmerene na očuvanje svojih ekonomija. Od 3. oktobra do 10. novembra održat će se 30. memorijal Nadežde Petrović. Ovogodišnji nosi naziv Na jug, na jug, idemo na jug. Selektor izložbe je profesor dr. Sarita Vujković, a koncept se bazira na izložbi radova 30 umetnika. Koncept jubilarne 30. izložbe ima za cilj da na poseban način predstavi jednu od najznačajnijih manifestacija vizualne umetnosti na prostorima nekadašnje Jugoslavije. 30. po redu izložba oslanja se na postjugoslovenski umetnički prostor koji još od vremena Nadežde Petrović ima homogene umetničke veze i neprekinute linije saradnje, bliskost umetničkih koncepcija i individualnih putanja vidljivih i u novim umetničkim pojavama. Naša želja je da kroz ovaj memorijal pokažemo te veze, da pokažemo jednu generacijsku povezanost među umjetnicima, regionalnu povezanost među umjetnicima. Ta nadeždina želja za tim povezivanjem nas je vodila i u izboru umjetnika u smislu država iz kojih dolaze, pa tako da pored ovih država koje su pripadale republikama, koje su bile republike više Jugoslavije, imamo i bugarske umjetnike i na neki način objedinjuju i umjetnike koji su bili prisutni i na toj prvoj jugoslovenskoj izložbi. Koncept se bazira na broju od 30 umetnika posmatrano kroz medijsku i generacijsku raznolikost, koja prati postjugoslovenski kontekst sa naglaskom na specifičnim dijalozima, umetničkim vezama i bliskosti kroz prizmu ovog vremena punog globalnog nereda i sukoba, na način da se umetnost posmatra kao carstvo snova i utopija, naglasila je Vujković. Grad Čačak je kao osnivač, prema rečima gradonačelnika Todorovića, uvek bio uz umetnost i njeno uzdizanje na višu lestvicu. Ono na čemu smo radili u prethodnih nekoliko godina jeste zaista podizanje kulture i kulturnih ustanova na viši nivo. Trudimo se svake godine da ta lestvica bude na što većoj visini. Ove godine za ovo jubilarno 30. u kontinuitetu Bijenale Nadežde Petrović još dodatnih sredstava finansijskih 1,5 milijuna dinara na ona sredstva koja su inače i predviđena. Znam da će u narednim godinama biti još više novca, još više mogućnosti, pre svega da se i mladi umetnici istaknu i da plasiraju svoje znanje, svoju viziju i umetnost naravno na ovom prestižnom bijenalu. Postavka će obuhvatiti raznovrsne radove od neoavangarde, novog pristupa crtežu, slikarstvu, skulpturi, instalacijama i radovima u galerijskom prostoru, preko videa, fotografija, performansa, animacija i radova u javnom prostoru. Povezivanjem više izlagačkih lokacija uključuju se i druge institucije kulture u našem gradu.
Ovom prilikom istakao bih da je memorijal jedan primer interresorne saradnje. Naime, sve ustanove kulture ustupile su svoje prostore za potrebe memorijala i ja im ovim putem još jednom zahvaljujem. Naravno, nećemo zaboraviti na naše brojne prijatelje, saradnike, sponzore manifestacije koji su dugo godina bili tu i putem mnogih usluga i raznovrsne načine svih ovih godina pomagali realizaciju memorijala Nadežde Petrović. 30. po redu memorijal Nadežde Petrović bio je predviđen za po kalendaru zadnju subotu septembra meseca, međutim zbog aktualne situacije trudili smo se da njegovo odlaganje bude minimalno, tako da će ove godine on biti održan 3. oktobra. Insistiranjem na visokom kvalitetu i doslednim poštovanjem umetničkih i političkih koncepcija Nadežde Petrović, manifestacija koja traje već 60 godina izborila je svoje mesto na mapi važnih likovnih i vizuelnih događaja u regionu. Ove godine u sredu 10. juna održat će se sportske igre mladih u Čačku u nešto izmenjenom formatu zbog epidemije koronavirusa, najavljeno je na današnjoj konferenciji za medije. Deca od 7 do 15 godina će se takmičiti u 10 disciplina 10. i 16. juna. Cilj sportskih igara mladih je promocija sporta, ali i druženja. Pre 3 godine Čačak se pridružio regionalnoj sportskoj manifestaciji sportske igre mladih. Ove godine deca od 7 do 10 godina, koja ne moraju biti aktivni sportisti, takmičit će se u 10 sportskih disciplina. Prva takmičenja organizuju se 10. juna. Zbog situacije koja nas je zadesila, ove godine će ići u malo izmenjenom formatu. To podrazumeva da 10. juna ćemo imati takmičenje u 3 sporta, a to su stoni tenis, tenis i šah. To znači da sportske igre mladih i karavan mladosti i prijateljstva stiže u Čačak 10. juna. U 10 časova počinjemo sa stonim tenisom koji se odigrava u prostorijama stonoteniserskog kluba Borac. U 12 časova je veliki tenis na teniskim terenima sportskog centra mladosti. U 13 časova će biti šah kod stare upravne zgrade sportskog centra mladost. Kako je rekla, ostala takmičenja biće organizovana 16. juna kako bi se ispoštovale sve procedure Vlade Republike Srbije. Ove godine kampanja sportskih igara mladih zasniva se na borbi protiv vršnjačkog nasilja. Cilj sportskih igara mladih Srbije je okupljanje što većeg broja dece i mladih kako bi oni, koji naravno i predstavljaju na kojima svet ostaje, druženjem kroz sport zajedno sa mladima iz regiona razvijali društvene vrednosti, čime bi izbegli breme današnjice koje u velikoj meri ima negativan trend droge, nasilja i svih vrsta intolerancije. Takmičenje u Čačku je kvalifikaciono za završno takmičenje u Beogradu na nivou Republike, a regionalno je u Splitu na jesen. Prošle godine u Splitu zlatnu medalju osvojila mlada Čačanka tenisarka Sara Đunisijević, koja je prisustvovala konferenciji. Mislim da je takmičenje to da se deca sprijatelje, pošto takmičenje poziva iz širom regiona svu decu da se prijave. I tako želim da se zahvalim i u ovom pozivu što ste me pozvali. Sportske igre mladih najveća su manifestacija amaterskog sporta u Evropi i osnovni cilj im je promocija zdravog života i prijateljstva. Grad Čačak podržava ovu manifestaciju. Obezbeđujemo i prevoz takmičara u Beograd, onih koji su se kvalifikovali i imaju našu podršku i pri odlasku u Split. Milić je ovom prilikom najavio da će 12. juna biti organizovan sajam sporta u Čačku, kome će prisustvovati i ministar sporta Vanja Udovičić, a javnost će o toj manifestaciji biti blagovremeno obaveštena. Gradski odbor Srpske napredne stranke Šabac oglasio se saopštenjem koje prenosimo u celosti. Lopovska vlast Dušana Petrovića i Nebojše Zelenovića u posljednjem činu svoje kriminalne vladavine imenovala je advokata Budimira Pavlovića za predsjednika Gradske izborne komisije, rekao je na konferenciji za novinare povereni Gradskog odbora Srpske napredne stranke za Šabac Boban Birmančević. On je istakao da je Budimir Pavlović jedan od najvećih dužnika budžetu Srbije i da na današnji dan po različitim osnovama duguje oko 10 miliona dinara, čime se plasirao na jedno od najvećih mesta na listi onih koji duguju novac građanima Srbije i državnom budžetu.
To je dokaz da Dušan Petrović, Nebojša Zelenović, Nemanja Pajić i njihova lopovska ekipa upravo traže ljude koji se za funkcije kvalifikuju dugovanjem, prevarama i svim onim što ne služi na čast poštenim ljudima, kaže Birmančević. Povereni gradskog odbora Srpske napredne stranke za Šabac Boban Birmančević je podsjetio da je Nebojša Zelenović krao na izborima 2016. godine, da je kupovao glasove, kao i da je iz budžeta 2015. godine ukrao 5 miliona evra, dok je 2019. godine iz budžeta grada ukrao još 2 miliona evra. Sve to ukazuje da je njihov cilj da se mali broj ljudi oko Dušana Petrovića lopovlukom enormno obogati na račun građana. Još strašnija je činjenica da je supruga Budimira Pavlovića, Vesna Pavlović, na listi stranke Nebojše Zelenovića kao kandidat za odbornika, što je direktno dovodi u sukob interesa, s obzirom na to da joj je suprug predsjednik Gradske izborne komisije, upozorava Birmančević i poziva Budimira Pavlovića da hitno podnese neopozivu ostavku. Dušan Petrović i Nebojša Zelenović svojim štetočinskim delovanjem upropastili su grad i pravedno bi bilo kada bi svoju predizbornu kampanju vodili tako što bi se do 21. juna svakodnevno izvinjavali Šapčanima za sve što su učinili i njima i gradu. Ali građani im neće oprostiti i oni na ovim izborima nemaju šta da traže, rekao je Birmančević i naglasio da će Šapčani 21. juna glasati za poštenje, prosperitet, rad i budućnost. U Srbiji će sutra prema najavama meteorologa biti oblačno vreme. Samo se na jugu i istoku zemlje očekuje moguća kiša. U Čačku će se smenjivati i sunce i oblaci, a temperature od 12 do 25 stepeni Celzijusa. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. Prvog dana vikenda promenljivo oblačno, ponegde kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, uglavnom na istoku i jugu. Vetar slab promenljivog smera. Jutarnja temperatura od 12 do 16, najviša dnevno od 24 do 27 stepeni. U Čačku sutra uglavnom suvo vreme. Jutarnja temperatura 12, najviša dnevna 25. U nedelju promenljivo oblačno, ponegde kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab i umeren jugozapadni. Minimalna temperatura od 12 do 17, maksimalna dnevna do 27 stepeni. U ponedeljak promenljivo oblačno. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Do 16. juna promenljivo oblačno, mestimično kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Najviša temperatura od 24 do 28 stepeni. Nestabilno vreme neće pogodovati osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i asmatičarima. Moguće reakcije meteoropata su smanjena radna sposobnost i pospanost. Taksi As misli na vas. Želite najudobniji nameštaj za svoj dom? Simpo ima sjajne vesti. Do kraja juna sav nameštaj je na popustu 20 i 25% za gotovinsko plaćanje. Izaberite sve što želite, jer dobit ćete dodatne popuste za loyalty kartice i besplatnu montažu. Vidimo se u Simpu. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Pri kraju prva faza sanacije deponije Prelići. Jubilarni 30. memorijal Nadežde Petrović ove godine održava se od 3. oktobra do 10. novembra. 10. juna u Čačku će biti organizovane sportske igre mladih. Prvog dana vikenda promenljivo oblačno i suvo vreme. U Čačku maksimalnih 25. Vesti su završene. Podsećamo, danas možete pratiti i putem našeg portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenje.